Veliki šef kazni učesnike zbog spavanja u nedozvoljeno vreme. Tokom boravka u Reality Elite takmičari su obavezni da poštuju određena pravila koje je postavio veliki šef. Međutim, uprkos upozorenjima i apelima da se pridržavaju pravila, pojedinci su prekršili odredbe i time snosili posledice. Jovana Svijanović, Sara Šljivar, Stefani Grujičić, Helena Fox, Milica Veličković i Vivijen Kurtović su novčano kažnjene zbog spavanja u nedozvoljeno vreme, čime su prekršile osnovno pravilo Realitija Elite.